Uvaženi gledaoci, dobroveče. Pratite Info Plus. Ja sam Lela Sandić i danas vam donosimo najvažnije vijesti i aktuelne teme, a ovo su vijesti koje su obilježile 27. novembar. Nakon što je i danas prekinuto glasanje na dva biračka mjesta u Šavniku, za 7 dana predstoji 7. izborni krug u toj opštini. Predsjednik odbora direktora Elektroprivrede Milutin Đukanović saopštio da ta kompanija teži da bude zamajac razvoja Crne Gore. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić zahvalio Srbima sa Kosova i Metohije što se poslije decenija terora i dalje bore za svoja ognjišta. U ponedjeljak duži sunčani intervali, sjeverni vjetar u slabljenju. Na dva biračka mjesta u Šavniku glasaće se i naredne nedjelje, jer je zbog nepravilnosti 6. put prekinut izborni proces. Prije 9 časova prekinuto je glasanje na biračkom mjestu broj 1 u zgradi Skupštine opštine Šavnik. Do problema je došlo i na drugom biračkom mjestu u selu Kruševice, ali je glasanje bilo nastavljeno. Opštinska izborna komisija je nakon svega odlučila da izbori na ta dva biračka mjesta budu ponovljeni. Pravo glasa na dva birališta ima 541 birač. Nosilac liste Koalicije za budućnost Šavnika, Gavrilo Cerović, saopštio je za televiziju Crne Gore da su i ove nedelje u Šavnik došli birači iz Nikšića da glasaju, a koje oni, kako je rekao, ne poznaju. Oni nemaju pravo ovdje da glasaju, kako su insistirali na tome, mi smo precrtali listiće i prekinuli glasanje na miran način, ali nećemo dozvoliti da Nikšićani dolaze, mi te ljude ne poznajemo, ali ih ima na biračkom spisku, rekao je Cerović. Predsjednik opštine Šavnik Jugoslav Jakić kazao je da 6. put izbori nijesu održani jer njihovi politički protivnici, kako dodaje, bježe od izbornog poraza. Lider pokreta za promjene Nebojša Medojević kazao je da je odlukom Milojka Spajića ukinut doprinos na zdravstveno osiguranje, čime je Fond zdravstva ostao bez 190 miliona eura izvornih prihoda. Medojević je istakao da je tom odlukom narušen sistem zdravstva, koji se decenijama bori sa strukturnim problemima. Ministar zdravlja Dragoslav Šćekić kazao je da je program Evropa Sad ugrozio zdravstveni sistem, dodajući da se ozbiljno razmatra vraćanje zdravstvenih doprinosa, koji su ukinuti populistički i bez analize. Ako nema novca u fondu, kako su povećane plate nemedicinskom kadru u sektoru zdravstva i kako se budžetom za 2023. godinu najavljuje povećanje plata svim zaposlenima u javnom sektoru, pitaju iz pokreta Evropa Sad ministra zdravlja Dragoslava Šćekića. U toku najuspješnije fiskalne godine, kada imamo najniži deficit u istoriji, i to zahvaljujući programu Evropa Sad, ministar zdravlja najavljuje njegovo ukidanje i vraćanje doprinosa na zdravstveno osiguranje. To bi dovelo do smanjenja neto zarada zaposlenih i povećanja poreskog opterećenja za poslodavce, saopštili su iz pokreta Evropa Sad, reagujući na ranije datu izjavu ministra zdravlja u tehničkom mandatu Dragoslava Šćekića. Podsjećaju da je prvo ministar financija sa svojim mračnim prognozama na sve načine pokušavao da uništi program, ali su ga zvanični podaci koje njegov resor objavljuje demantovali. Da podsjetimo i ministra zdravlja sa sumnjivom diplomom na samo nekoliko rezultata Evrope Sad, koji govore koliko je ovaj program uspješan. Povećana je minimalna zarada na 450 eura, a prosječna zarada na preko 700 eura, što je očuvalo životni standard građana od inflacije uzrokovane eksternim faktorima. Zarade medicinskom kadru su povećane za preko 30%. U Crnoj Gori postoji jedno trezorski sistem, to jest svi prihodi se slivaju u jednu kasu, odakle se plaćaju dospjele obaveze.
krize. U toj kasi je ove godine za prvih 9 mjeseci 70 miliona eura više od planiranog i pored toga što su akcize na gorivo smanjene za 50%, naveli su iz Pokreta Evropa Sad. Oni su naglasili da je budžet fonda za 2022. godinu planiran na rekordnom nivou i izvršava se bez ijednog centa zaduženja. Suđenje u ponovljenom postupku grupi koja se tereti za iskazivanje nereda na dan parlamentarnih izbora 2016. godine, poznatijem kao državni udar ili terorizam u pokušaju, nastavlja se sutra. Podsjećamo, apelacioni sud je ranije ukinuo presudu kojom je 13 optuženih osuđeno na ukupno oko 70 godina zatvora. A ostali obilježile dan, pogledajte u narednom prilogu. Voda sa izvorišta Mareza je bezbjedna za piće, saopšteno je iz Podgoričkog vodovoda. Voda sa izvorišta Mareza je zdravstveno ispravna, odnosno svi parametri su u okviru dozvoljenih granica definisanih zakonskim propisima. Prema posljednjim rezultatima analiza koje smo radili, mutnoća iz vode se povukla i imamo vrijednosti koje su ispod graničnih, tako da je voda sa česme bezbjedna za piće, naveli su u saopštenju. Zbog obilnih padavina voda sa Mareze nije bila za piće od 20. novembra. Iz uprave policije saopštili su da će u ponedjeljak snimati javno okupljanje koje na platou ispred zgrade Skupštine Crne Gore organizuje Forum slobodnih građana Luča koje počinje u 18 sati. Iz Pokreta Imanas saopštili su da je za dobrobit cijele države, njenih građana, deblokade institucija i prosperiteta i sustizanja evropskog standarda života potrebno što prije izaći na izbore. Oni su poručili da treba povući, kako su naveli, sramne izmjene zakona o predsjedniku, koje predstavljaju svojevrsni ustavni puč, kao i da je potrebna deblokada Ustavnog suda. Iz Demokratske Crne Gore pozvali su ministra pravde Marka Kovača i premijera Dritana Abazovića da ubrzaju usvajanje podzakonskog akta kojim će se sprovesti u djelo zakonsko povećanje specijalnog dodatka na zarade za zaposlene koji se u pravosuđu bave borbom protiv korupcije, pranja novca i organizovanog kriminala. Poslanik demokrata Momo Koprivica u saopštenju podsjeća da je u ime kluba poslanika demokrata podnijet amandman na predlog zakona o zaradama u javnom sektoru. Isti je usvojen postavši dio važećeg zakona, a odnosi se na podizanje zakonskog maksimuma specijalnog dodatka sa 45% na 60% osnovne zarade za zaposlene koji se bave predmetima organizovanog kriminala, korupcije, pranja novca, terorizma i ratnih zločina. Kafa, toalet papir i pirinač, na primjer, skuplji su u Crnoj Gori nego u obje zemlje bivše Jugoslavije, a sada članice Evropske unije, Sloveniji i Hrvatskoj. Potpredsjednik vlade Vladimir Joković smatra da su cijene osnovnih životnih namirnica dostigle limit u rastu. Kada je u pitanju cijena hljeba, vlada tu ne može uticati, rekao je Joković Adria televiziji. Potrošači ne treba da brinu, svih namirnica u marketima ima dovoljno, tržište je stabilno, ističe Joković. Ja mislim što je poskupljivalo da je poskupljilo, da više ništa neće poskupljati. Svih osnovnih i svih drugih životnih namirnica u Crnoj Gori ima dovoljno. Mi smo dobili garancije prilikom posjete premijera i mene u Beogradu da će Srbija prioritetno i rezervisati ako treba sve ono što su kvote i što je potrebno Crnoj Gori, tako da apelujem na građane, ne trebaju nikakve rezerve, Crna Gora će biti i snadbjevena je svim životnim namirnicama za ovu godinu, a moram reći i to da je napravljen elaborat o formiranju državnih robnih rezervi i na tome će se raditi. Vjerujem vrlo brzo da će Crna Gora ići u formiranje svojih sobstvenih robnih rezervi kako ne bi zavisila od takvih udara povodom ove globalne krize na međunarodnoj berzi i plaćalo određenim trenucima ogromnu cijenu nekih osnovnih životnih namirnica. Na cijene hljeba, nažalost, Crna Gora ne može da utiče. To je berza. Crna Gora nema dovoljnosti u sopstvenoj proizvodnji i zato smo dali najveće subvencije u Evropi. Po hektaru 500 eura za usjev žitarica, kako bi imali veći procenat dovoljnosti sa domaćeg tržišta, ističe Joković, i dodaje da se pokušava naći zajednički jezik sa pekarima. Moram reći, nigdje u svijetu pekare ne pripadaju Ministarstvu poljoprivrede, to je industrija. Dakle, Ministarstvo poljoprivrede je primarna proizvodnja i prva ta prerada. Mlinovi pripadaju Ministarstvu poljoprivrede, ali pekare bi trebali
Ministarstvo industrije ili ekonomije da pripada. Građani Crne Gore plaćaju jednu od najvećih cijena hljeba u regionu. Kada je riječ o cijeni hljeba u regionu, Albanija je država kojoj je cijena hljeba najmanje porasla. U Albaniji je cijena porasla za oko 20% i vekna sada košta 0,51 euro. Hljeb je u Srbiji također poskupio za oko 20%, ali je cijena na 0,42 eura. U Bosni i Hercegovini ova namirnica košta 0,79 eura, što je rast od 35%. U Sjevernoj Makedoniji hljeb košta 0,81 euro. Predsjednik odbora direktora Elektroprivrede Crne Gore Milutin Đukanović kazao je Adria televiziji da ta kompanija teži da bude zamajac razvoja Crne Gore, a to će se desiti kroz projekte izgradnje solarnih elektrana. Đukanović smatra da su solarne elektrane šansa da se nešto istorijsko učini za ovu zemlju. Crna Gora će imati ogromne benefite od solarnih elektrana, smatra Đukanović. U prethodnih 40 godina nije ni jedan kilovat Elektroprivreda Crne Gore napravila ni solara, ni vjetra, ni hidropotencijala. Solarne elektrane su generalno najjednostavnije i tu se najbrže može napraviti taj snažni energetski iskorak, a energetski iskorak bi značio iskorak i za čitavu privredu, čitavu zajednicu i sve građane Crne Gore. Ako nismo u stanju da mi kao kompanija koja se bavi proizvodnjom električne energije napravimo elektranu od 15 kW na krovu, mi moramo ustanak da dignemo u izradi solarnih panela gdje god se može, rekao je Đukanović. Elektroprivreda aktivno radi na tome, sad imamo ovaj projekat 30 MW koji instaliramo na krovovima objekata, ali vrlo brzo pokrećemo i novi projekat od 70 MW, pa još novi prema tome što se tiče gradnje solarnih panela u narednih 5-6 godina, sigurno je da ne možemo pretjerati koliko god ih instaliramo. Elektroprivreda priprema novu sistematizaciju i planiramo, ako tenderi budu dobri, da zaposlimo još 740 ljudi, zaključuje Đukanović. Rentiranje stanova u Podgorici godinama unazad ima trend rasta, s tim da je on bio blag. U posljednje vrijeme, a naročito od početka rata u Ukrajini, registruje se enorman rast cijena rente u glavnom gradu, a u pojedinim dijelovima grada to je čak i do 100%, rekao je za Adria televiziju Stefan Mišković, vlasnik Podgoričke agencije za nekretnine. Ranije smo mogli da u određenim dijelovima grada, recimo Zabjelu, Starom aerodromu ili ispod Ljubovića, nađemo pristojan jednosoban stan po cijeni 250 eura, a danas to nije moguće ispod 400 i 450. Prosječna cijena jednosobnog stana u City kvartu je bila na nivou 350 eura, dok je to danas od 500 do 700, zavisno od stepena opremljenosti. Dvosobni i trosobni stanovi nisu ispratili taj trend rasta, ali su također porasli od 30 do 70%. Kada govorimo o prodajnoj cijeni nekretnina, i tu bilježimo također značajan rast, to je nekih 20-30% u odnosu na kraj prošle godine. Očekujemo sad izvanične podatke Monstata krajem godine, da vidimo koliko će ovaj kvartal biti, ali mislim da će ovo biti sigurno jedan od najvećih porasta cijena što se tiče prodajne cijene nekretnina za period od godinu dana. Pa najskuplji kvadrat je u dijelu grada oko Delta City-a, dakle City kvart, Master kvart, Central Point, kao i dio grada ispod Gorice. Sad, naravno, tu imamo i nekih, da kažem, ekskluzivnih objekata gdje cijena kvadrata, onako da kažem, prevazilazi taj neki prosjek cijene u samom kvartu. Kada govorimo o tražnji, što se tiče zakupa, ona je na najvećem nivou u posljednjih 5 godina. Međutim, nikada nije bila slabija ponuda nekretnina za rentu, a nikada cijene nisu dostigle ovaj nivo. Kada govorimo o tražnji stanova, odnosno tražnji nekretnina za kupovinu, tu je, da kažemo, taj neki zenit tražnje bio prije par mjeseci, ta tražnja je dalje na veoma visokom nivou, ali je prije 4-5 mjeseci, da kažemo, bio neki momentum kada se bukvalno prodavalo sve na tržištu. Razlog je tome, da kažem, pronalazimo u velikom rastu inflacije, tako da svi ljudi koji su imali neki novac koji nije bio upošljen, odnosno nije bio
nije bio kapitalizovan, investirali su u nekretnine, ne bili mu sačuvali vrijednost. Mišković dodaje da rast cijena kako nekretnina, tako i samog života teško pada stanovnicima Crne Gore. On smatra da naši ljudi nemaju mogućnost da plaćaju ove cijene rente i da se polako stvaraju određene socijalne kategorije koje će imati potrebu za intervencijom države. Pa izuzetno je teško. Da kažem, generalno rast cijena svih, rast cijena života, životnih namirnica je izrazito visok posljednjih godinu dana, a sve to isplatio i rast cijene rente i rast samih cijena nekretnina. Naši ljudi, mogu slobodno kažem ovako iz prve ruke sa terena, vidim da naši ljudi nemaju mogućnost da plaćaju ove cijene rente, znači ispod 400 eura jednosoban stan je baš, da kažem, problematično teško pronaći, a to su neke cijene koje sa našim platama, sa našim standardom, naši ljudi nisu u prilici da plaćaju, odlučuju se za život u garsonjerama, jer je to neki cjenovni rang koji oni mogu u sebi da obezbijede. Također, sve više, da kažem, rente stambenih jedinica u sklopu kuća koje su nešto povoljnije. Sa njim su se složili i građani koji su javno htjeli da iskažu svoje nezadovoljstvo. Živim u Podgoricu sa ženom i sa troje djece. Postanar sam, ne radim nigde, živim u dnevnici, radim stvarno u svetinje, svetinje me ostrog i hram pomažu da mi nije nikre pobio gladi. Kako plaćate, Kirju? Mjesec. Kako što dnevnice zaradite? Dnevnice. Da, teško živjeti danas. A kako nije teško, za 20 eura ne možeš da kupiš, da djecu prehraniš. Ovo je katastrofa. Podstanar nijesam, ali imam stambeni kredit koji je popriličan. Imao sam sreću da sam ga uzeo u vrijeme kad su i cijene nekretnina bile prilično niže nego što su danas. Svakako je danas najteže ljudima koji iznajmljuju stanove zbog cijele te globalne situacije i tržišta nekretnina sa kupovinom od strane i Rusa i Ukrajinaca. Zaista je teško ispratiti i iznajmiti stan koji je nekad na tržištu možda bio 200-250 eura, a sad je duplo, a da su cijene ostale također porasle, a da su plate eventualno možda, ne znam, 100-150 eura veće. Trenutno živim s mojima pa mi je sve u redu, ali ako bih htjela da kupujem, zaista su prevelike cijene. Mislim, iskreno, za naše standarde prevelika, ukoliko nemamo možda čak i dva posla, zaista prevelika. Mislim, pokrivanje rata kredita, da je pola plate i više, sigurno ide na to ljudima. Dok cijene rastu, dok postoji i dalje veliki broj siromašnih i nezaposlenih, dok veliki broj funkcionera dobija stanove po ultra povoljnim uslovima, ostaje ona, ko preživi, pričat će. Šta je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić poručio Srbima sa Kosova i Metohije? Zašto Srbija smatra da međunarodna zajednica nije pravedna? Te šta je prioritet nove vlasti u Republici Srpskoj? Odgovore na ova pitanja pogledajte u narednom prilogu. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić istakao je da je ponosan što je sačuvan mir i da je zahvalan srpskom narodu na Kosovu i Metohiji što se i dalje bori za budućnost. Ponosan sam što smo u nedjelji za nama uspjeli da sačuvamo mir. Posebno sam zahvalan našem narodu sa Kosova i Metohije što je pokazao da se poslije decenija terora i dalje bori za svoje ognjište, za djecu, za našu budućnost, naveo je Vučić na Instagram profilu. Vučić je zahvalio Srbima na Kosovu i Metohiji što se nisu uplašili i što su dokazali da je svetinja za koju se bori veća od svake prijetnje i nepravde koju stave pred Srbiju. Ne možemo da podnesemo kada neko licemjerno kaže da treba da priznamo Kosovo kao nezavisnu državu. Srbija ne može da prizna samu sebe jer Kosovo je Srbija, rekao je potpredsjednik vlade Srbije i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić. Mi smo slobodarski narod i ne trpimo tiraniju i okupatora i zato naš narod smatra da međunarodna zajednica nije pravedna. Od Srbije traži da prizna takozvano Kosovo, a Vrhovni sud Velike Britanije donio je odluku da Škotska ne može na referendum o cijepljenju bez saglasnosti centralne vlade u Londonu, a ta ista Velika Britanija je priznala jednostrano proglašeno nezavisno Kosovo bez saglasnosti centralne vlade u Beogradu, rekao je Dačić. Dačić je istakao da srpski narod živi u teškim vremenima i zato mora da čuva slobodu i mir.
predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik istakao je da će zajednički rad predsjednika i vlade Republike Srpske biti prioritet i da očekuje da vlada odgovori na značajne političke izazove, ekonomska i socijalna pitanja, te da obezbijedi stabilnost i socijalnu i energetsku bezbjednost ljudi. U nedjelji za nas obavio sam konsultacije sa predstavnicima političkih partija i imenovao Radovana Viškovića za mandatara za sastav nove vlade, napisao je Dodik na svom Instagram profilu. On je naveo da je njegova prva zvanična posjeta po stupanju na dužnost predsjednika Srpske bila Srbiji, gdje se susreo sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Upoznao sam ga sa složenom situacijom u Bosni i Hercegovini. Ponovio sam opredjeljenje Republike Srpske da pomognemo našem narodu na Kosovu i Metohiji, naglasio je Dodik. Rat u Ukrajini ušao je u 277. dan. Sirene za vazdušni napad oglasile su se rano jutros u 4 ukrajinska regiona. Ruske snage ponovo su raketirale Dnjepropetrovsku oblast i Herson, tvrdi Kijev. U Ukrajini milioni domaćinstava i dalje bez struje. U Ukrajini su bez struje i dalje milioni domaćinstava, ali se situacija postepeno poboljšava. Najteže je u Kijevu, Lavovu, Odesi i Dnjepropetrovsku. Predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski kritikovao je gradske vlasti Kijeva da nisu dobro obavile posao kada je riječ o organizovanju skloništa za građane koji su ostali bez struje i vode. Sirene za vazdušni napad oglasile su se rano jutros u 4 ukrajinska regiona, saopštila je služba za upozoravanje na vazdušnu opasnost. Sirene za vazdušni napad oglasile su se u regionima Dnjepropetrovskom, Kirovogradu, Poltavi i u Čerkaskom kao i u gradu Zaporožju. U Donbasu ne prestaju borbe, dok je u Hersonu na jugu počela evakuacija stanovnika na poziv ukrajinske vlade zbog oštećenja vitalne infrastrukture. Ruske snage ponovo su gađale Dnjepropetrovsku oblast iz višecijevnih raketnih bacača i teške artiljerije, saopštio je načelnik Valentin Drezničenko. Prema njegovim riječima oštećeno je nekoliko kuća i drugih objekata. Ruske trupe gađale su dalekovode koji snabdijevaju Herson, objavio je na Telegramu Jaroslav Janušević, načelnik Hersonske oblasti. Ruski okupatori nastavljaju da uništavaju energetsku infrastrukturu Hersona. Upravo su gađali dalekovode koji napajaju grad, rekao je Janušević. S druge strane, portparol ruskog predsjednika Dmitri Peskov kazao je da Moskva ne prima k srcu rezoluciju Evropskog parlamenta kojom se Rusija prepoznaje kao država koja pomaže terorizam zato što ona nije pravno obavezujuća. Evropski parlament je vrsta organizacije koja rado zasniva svoj rad na emocijama, na emotivnom pristupu, a za nas nije tajna da tamo posljednjih godina ima malo ljubavi za nas, rekao je Peskov. Njemački kancelar Olaf Scholz i francuski predsjednik Emmanuel Macron najavili su nove pakete financijske pomoći za podršku ukrajinskom izvozu žitarica koji je poremećen ratom. Macron je poručio da najugroženije zemlje ne smiju da plate cijenu rata koji nisu htjele. Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg pohvalio je Njemačku zbog isporuka naoružanja Ukrajini ističući da njemački sistemi za vazdušnu odbranu pomažu da se zaštite kuće, škole i bolnice od ruskih raketa. Isporuke naoružanja iz Njemačke spašavaju živote. Moramo svi nastaviti sa našom podrškom Ukrajini, čak i pojačati, naglasio je Stoltenberg. U južnim i centralnim predjelima sutra će biti pretežno sunčano. Na sjeveru tokom prijepodneva moguća niska oblačnost. Ujutru umjeren do pojačan sjeveroistočni i istočni vjetar. Jutarnja temperatura vazduha od minus 4 do 7, najviša dnevna od 3 do 15 stepeni. Uvaženi gledaoci, pratili ste InfoPlus. Hvala na pažnji, ostanite i dalje uz program naše televizije, a pratite nas i na portalu adria.tv. Prijatno večer!